potvrdili su informaciju da se nalazi 13 beba zvanično. I onda smo došli ovde da vidimo čije su to bebe, kako je to do toga došlo. Bebe su, ono što smo preliminarno videli, iz 2016. 17. i 18. godine, ovih 13 beba. Ali naše pitanje je šta je rađeno sa bebama pre perioda od 2016. godine? Gde su te bebe završavale? Neku preliminarnu informaciju imam da su spaljivane i to je isto bilo protiv zakona. Vidjet ćemo, naravno, istraga će utvrditi šta je dole se nalaze, tužioci nalaze se, policija je prisutna dole kod ovih zamrzivača, utvrđuju tačno činjenično stanje.